član kriznog štaba za zaštitu zdravlja stanovništva od zarazne bolesti COVID-19, dr. Branislav Tiodorović, potvrdio je da od danas ugostiteljski objekti u zatvoreno mogu da rade do 22 sata uz 50% popunjenosti kapaciteta, poštovanje distance od 1,5 do 2 metra i bez muzike. Zdravstveni sistem spreman je za pojavu novoobolelih za oko 7 do 10 dana, ali ne u broju kao što je bio slučaj u prethodnom periodu, rekao je posle sednice kriznog štaba Branislav Tiodorović. I dalje je visok broj smrtnih ishoda kao posljedica obolevanja od koronavirusa. Doneta je i odluka da naši građani koji žive u inostranstvu gde su uredno vakcinisani mogu da uđu u zemlju bez ograničenja, navodeći da se očekuje da će zemlje iz kojih dolaze to isto primijeniti i prema nama, odnosno uvesti recipročne mere. Preranim popuštanjem mera ne sme se napraviti greška i tome se mora pristupiti sa velikim oprezom na osnovu podataka zdravstvenog sistema. Mora se još sačekati sa odlukom o otvaranju noćnih klubova i radu ugostiteljskih objekata posle 22 sata, uz napomenu da kada budemo imali, na primjer, ispod 100 novo pozitivnih, na dnevnom nivou možemo da pustimo da sve normalno funkcioniše. Također, Tiodorović je dodao da na kriznom štabu nisu razmatrani drugi zahtevi o okupljanjima ili proslavama i da i dalje važi mera da nema okupljanja više od 5 osoba na jednom mestu uz poštovanje svih mera. Radi se na tome da i oni koji iz opravdanih razloga nisu mogli da se vakcinišu moraju da imaju određene benefite, uz negativan PCR test, objasnio je Tiodorović. Naredna sednica kriznog štaba biće održana naredne nedelje kada će se na osnovu podataka oceniti situacija i da li možemo da očekujemo njeno smirivanje sa manje novoobolelih, rekao je posle sednice kriznog štaba Branislav Tiodorović.